Planom održavanja puteva u zimskom periodu precizno su utvrđeni prioriteti i nivo održavanja ulica u naselju, lokalnih i nekategorisanih puteva u opštoj upotrebi, kao i javnih saobraćajnih površina, kazala je Slavica Zindović iz Sekretarijata za komunalne poslove i saobraćaj. U okviru ovih prioriteta dati je i predlog mjera na čišćenju snijega i leda u uslovima ukoliko dođe do snježnih padavina. Na održavanju putne infrastrukture radi komunalno preduzeće kako u redovnim uslovima, tako i u zimskim uslovima, i ono je odradilo sve pripreme u cilju određivanja zimske sezone. Znači, obezbjeđene su dovoljne količine industrijske soli i rizle za nasipanje puteva, a također za trotoare je određene dovoljne količine uree. Pored mehanizacije komunalnog preduzeća radit će i mehanizacija mašinskog prstena, kao i mehanizacija službe zaštite spašavanja, tačnije kamioni koji su osposobljeni za ove aktivnosti. Ove godine, ukoliko dođe do snježnih padavina, akcenat će biti stavljen i na održavanje trotoara, dodaje Zindović. Tako da će se oni, pored mašinskog načina održavanja, očistiti i ručno. Rad će biti raspodijeljen u dvije smjene kako bi se blagovremeno djelovalo u prostoru i obezbijedilo bezbjedno kretanje naših pješaka. Suština jeste ovog plana da je osnovni cilj maksimalna bezbjednost svih učesnika u saobraćaju, kako vozača, tako i pješaka, biciklista i slično. Upućen je i poziv prema fizičkim i pravnim licima da se aktivno uključe u realizaciji planiranih aktivnosti, a njihove obaveze su jasne. Upućen je poziv svim građanima da uzmu aktivno učešće ukoliko dođe do snježnih padavina, jer je i odluka o komunalnom uređenju propisala određene obaveze kako za pravne subjekte, privrednike i fizička lica, odnosno za naše građane, a oni se te obaveze se tiču u stvari čišćenja prostora, prilaznih staza i puteva do svojih objekata, uklanjanje snijega sa i leda sa krovova. Također obavezu imaju i pravna lica, preduzetnici, fizička lica koja žive u stambenim zgradama i poslovnim objektima. U pripremi su i flajeri koji će ove nedelje biti podijeljeni pravnim i fizičkim licima, a tiču se obaveza održavanja puteva i staza do objekta.